من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة ثم أما بعد بلجي إمام أحمد إمام البخاري وسوم يدل على دول مفرد الطبراني داي بسلانيك صلى الله عليه وسلم ركو أحب الأديان إلى الله الحنيفية السمحة kaže, najdraža vjera Allahu tebarake o teala jeste el hanifije, a to je vjera Ibrahima alaihissalam, čisti monoteizam, es semha, to je drugo svojstvo te Allahu tebarake o teala drage vjere, a to je da je jednostavna i lahka. Pa je ovdje poslanik sa osvijem dao dva svojstva, znači islamu, opisao islam sa dva svojstva, svoj šerijat, sa dva jako bitna svojstva. Prvo svojstvo je da je to čisti monoteizam, a drugo da je ta vjera lahka, jednostavna i prirodna. Dakle, uzvišeni Allah tebareke ve teala ne voli izvještačenost u vjeri. Voli znači prirodnost. Pa je islam prirodna vjera i odgovara savršeno čovjeku, zato što je tu vjeru propisao jeli, čovjeku, stvoritelj čovjeka. Pa voli da je čovjek iskreno u svom vjerovanju prema stvoritelju i ovo, a druga stvar se tiče odnosa ljudi jednih prema drugima. Više nego što se tiče odnosa ljudi prema njihovim stvoritelju za uđelu. Ona je prva se stvar odnosi između čovjeka i stvoritelja, tabaraka u ta'ala. A to je šta? Da nema širka, da nema primjesa, da je teuhid ispravan. A ovo je drugo da bude znači semha, da bude znači jednostavna i prirodna i lahka. Jer čovjek koji vjeru prihvati, koliko je god čovjeku bitno da uđe u islam, isto tako mu je bitno da uđe u islam koji je prihvatljiv kod stvoritelja za ođe. Jer ljudi ulaze u islam sa različitih strana i na različita vrata. I svako tvrdi da je musliman i da voli Kur'an i da voli sunnet, ali nije tako. Ta su vrata samo jedna na koja čovjek može ući. A to su vrata ehlu sunneta na koja je ulazila ulema u potonjim, u ranijim i u potonjim generacijama. Dakle, to je islam koji je uzvišeni Allah voli, jednostavan. Jer težak islam, kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, inna dina Allahi yusrun, walan yushadda dina ahadun illa galaba. Allahova vjera je jednostavna, a kogod bude prižestio i sebe opteretio vjeri, vjera će ga slomiti. Pa je vjera lomila najjače. Koji su bili u svome ibadetu za koje kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Yahkiru ahadukum salatahu ila salatihi wa siyamahu ila siyamihi wa qiyamahu ila qiyam." Pa jedan od vas smatra svoj, kaže Ebu Bekru i Omeru, vi smatrate svoj namaz ništavnim u odnosu na Havarić, u odnosu na Haridžije. Oni kada klanjaju, vi kažete, jesmo mi imamo li ništa sa islamom? Ne vidite da vaš namaz ima ikakvu vrijednost u odnosu na njihov namaz. Ali to nije koristilo. Pa će vjera čovjeka slomiti. Kaže, u hadisu je došlo, hadisu Džabira, kod je imam el-Bezara, da je poslanik sa osam rekao, inne hada din metin, fe eugil fihi bi rifq. Kaže, ova vjera je solidna, čvrsta, jaka. Vjera je ozbiljna stvar. Kaže, pa uđi u vjeru eugil, ogale u arapskom jeziku znači prodrijeti u srž. Kaže, prodri u srž te vjere, uđi znači u vjeru, duboko zadri u nju, bjerifk, polahko, blago. Nemoj se siliti, nemoj biti izvještačen, nemoj glumiti. Uđi u vjeru, polahko, stopu po stepen, po stepen. Tako je poslanik sam odgovorio, tako je došla na kraju kraja, što je došla? Objava, tako je, u redu.
Kada je došla, prvo došao akajd, pa nakon toga dolazio tako propis stepen po stepen, dok se to nije upotpunilo. I zato mi danas kažemo, mi počinjemo kako je počeo poslanik Salosan. Je li tako? Ili ćemo kazati drugu izreku? Ili ćemo kazati, nastavit ćemo tamo gdje je stao? Što mislite koja je ispravnija? Na? Prva. Ova druga je batil. Ovo ljudi ponavljaju sa mimbera i slomiše se ponavljajući, ne, mi nastavljamo tamo gdje je stao. A tako ti, Allaha, ja te pitam, a to poslanik sa sam nešto ostavio pa da ti nastaviš? On tebi ostavio nešto pa da ti nastaviš ono gdje je on stao? On kada je stao, tada je bila pravda raširena od istoka do zapada i riječ muslimana se svugdje slušala i nigdje nisi bio ponižen kao musliman. I ti hoćeš odatle nastaviti? Ne, ti se moraš vratiti u Meku. Moraš vratiti se šta? U Meku. Da, ovo nije reklama da se upisujete za hač za narednu godinu, u redu. Nego govorimo, šala, nego govorimo šta nas kao muslimane čeka, šta nam je sada činiti? Da se vratimo tamo i da krenemo odakle je poslanik sa osnovim stao. I znate šta nam, braćo muslimanima, treba? Treba nam jedna bitna stvar, a mi ne znamo. Treba nam, ja ću je spomenuti ovako, a ona treba svoj tefsir. Nama treba fik, snage i slabosti. To nam treba. To nam je, toga smo jako podijeli. Fik, snage i slabosti. Šta, kako se ponašaš kad si jak, a kako se ponašaš kad si slab. To treba. Pa se ne ponašaš prema svome bratu muslimanu u vremenu snage i jačine kao što se ponašaš u vremenu slabosti. Jer je ta vaše jedinstvo bitnije nego kada ste jaki. I sve se to razlikuje. Nama taj fik treba. A taj fik danas na, znači, nivou ummeta prilično izblijedio, a kod mnogih pojedinaca iščeznu i nestao. Pa kaže, vraćamo se na hadis Džabira, koga bilježi Imam al-Bezzar, kaže, inna hada dine metinun fe euglil fihi bi rifq. Uđi, znači, prodri u srž vjere, da uhvatiš, znači, srž vjere i teuhida, i fiqha, i ahlaka, znači, na jedan prirodan način. Na jedan prirodan način. Kaže dalje poslanik, fe innel munbette, la ardan qata wala zahran abqa, kaže fa mun yal munbet en munbet je jahač, osori jahač, kaže on niti je zemlju prevalio niti je životinju u životu ostavio, niti je jahalicu u životu ostavio. Šta je uzjahao jahalicu i hoće da pređe jedan put, nepojmljivo rastojanje, dugo za kratko vrijeme, i onda šta radi? Udara životinju, udara i ubije udarajući. I ona padne i on siđe i gleda u nju. Niti je životinju u životu ostavio, niti je zemlju šta? Prvo, niti rastojanje, ništa nisi uradio, ni u lijevoj, ni sve si izgubio. E to je kod čovjeka koji, ovo se dešava kod dvojice ljudi. Kada čovjek uđe u islam, može kod trojice. Kod prvog, kod neznalice. Uđe u islam i nekoga odgaja na pogrešnim temeljima. Jedan. Drugi, uđe u islam i... Ali nije 30 godina nije klanjao, 40 godina nije klanjao. I onda bi on to sve nadoknadio. Čime? Onom žestinom u prodiranju u vjeru, da to uzme. I treći, njegov brat koji je ušao u islam kao nemusliman. Nemusliman ušao u islam, pa kad vidi šta ga je prošlo od imana i od teohida, onda bi on da to sve nadoknadio u kratkom vremenu, pa brzo ode, znači, u stranu. Ne. Vjera hoće od tebe da budeš umjeren i da budeš prirodan. To ne znači, znači, umjeren biti, da se igraš, nešto sunnet ostaviš, sunnete. Ne, nije to. Prirodnost vjere je takva kakva je došla, čovjek je spreman i, braćo, nikada nije bio predmet razilaženja među dvojicom učenjaka da sve što je u šerijetu došlo da čovjek može sprovesti u svoju praksu. Nemoj kazati, ja to ne mogu, to je nemoguće. Zato žena koja kaže, ja ne mogu staviti hijab, to je nemoguće, to je nepojmljivo, ja nikako, to nije u mojoj moći. Te riječi su jednako puta, šta? Puta nula, jednako je. Znači, ne može biti uzvišeni Allah azza wa jalla nije propisao ni jedan propis, a da ga čovjek ne može u praksu sprovesti s jedne strane, i nije nikada propisao propis, niti čovjeka doveo vjera u situaciju da kaže, radi taman crknuo, nemaš izbora, moraš da se raspoludiš od dvije polovine, ruke, noge do toponu, moraš. Nema toga u šarijetu. Jer je šarijet takav olakšica čovjeku. I zato, braćo, neće se vjerom naslađivati osim onaj ko vjeru ispravno shvati. To ćemo večeras govoriti kad dođemo do Allahu azza wa jalla riječi, do Kur'ana. Ne može, moraš da bi se naslađivao islamom i da ne bi tvoj islam bio težak tebi i ljudima oko tebe,
moraš ga ispravno shvatiti. U protivnom ćeš biti azab sam sebi, a da te ne govori kad se pojaviš na ulicu. Gdje god da se pojaviš, svako oči zaklapa. Što od straha, što od muke. Došli su ljudi kod poslanika, kako bi ližima Mahmedu svome muslimu za dobrim lancem prenosilaca. I kažu, Allaho poslaniće, ima u jednom plemenu, Benu Selime, da li je bilo, ima, kaže, jedan rob ili robkinja, klanja cijelu noć i posti cijeli dan, nikada ne prekida. A to je suprotno sunnetu, je li tako? Da se posti stalno, svaki dan ne prekidaš, nikad post uvijek postiš i da si cijelu noć na namazu. Poslanik je, sallallahu alejhi ve selleme, i klanjao i spavao, i postio i prekidao, je li tako? Pa kaže poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, govori nam, braćo, jednu jako bitnu stvar. Spomenuo jedan hadis koji bi čovjek trebao imati pred svojim očima. U ovim momentima kada mnogi ljudi jednostavno i lahko skrenu s džade, s pravog puta, kaže ovako poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Inna li kulli amelin shirratan wa fatra." Kaže svako djelo ima svoj uspon, ima svoj pad. A čovjek kada čini određeno djelo, u tom djelu ima uspon i pad. Klanjaš teraviju. I počneš prvi rekat, drugi rekat, treći rekat, lijepo ti. Osmi kad dođe, kad se već džuz završava, teško ti, već znojiš se, mukati, već nisi više onako skrušen u namazu i prisutan u namazu kao što si bio šta na prvom rekatu, je li tako? Činiš neko djelo, pomažeš jetima, svaki mjesec daješ 20 ili 30 eura, ide jedan mjesec, dva, tri, pet, nakon dvije, tri godine već se umoriš i otkažeš taj prvo, je li tako? Ili postiš, ili bilo koje djelo da radiš, u početku to djelo ti si puno, znači, agilniji u tom, u radu, nego nakon vremena. Pa kaže poslanik, kaže, inne li kuli amelin, širratan u fetra. Svako djelo ima svoj uspon, ima svoj pad. I to do taj nije problematično, to je priroda čovjeka. Jer imam čovjeka ide šta? Gore i dole, ovako ide. I to vam je šta? To vam je EKG imana. Jel u redu? Znači, pada i diže se, i to nije sporno. Ali je sporna ova druga stvar gdje kaže poslanik, sam kaže, femen kanet fetratuhu, femen kanet širratuhu, femen kanet fetratuhu ila sunnetin fekad ihteda. Kaže, ali čiji pad bude ka sunnetu, on je, kaže, uspio. A čiji, omen kanet fetratuhu ila bidatin fekad dal, a čiji pad bude prema bidatu, kaže, on je propao. Znači, ti kada radiš određeno djelo, i pun si žara i volje i elana da ga radiš. I ti se penješ, dođe kulminacija, dođe vrh. I onda obaraš se. E u tom obaranju nastaju problemi. Gore dok čovjek koji ima nije, dok je pokoran Allahu i poslanik, ide po sunnetu, to je sve. Ali kada pođe da se obara, e tu nastaju problemi. Kuda se obaraš? Gdje ćeš slediti? Je li tako? Gdje će slediti čovjek? Na aerodrom ili na hipodrom? Je li u redu? Znači, čije padanje bude ka sunnetu, on je, kaže, uspio. Iako slabi moj iman i radi, nemam tog žara i volje kao što sam imao, ali ja opet želim da se spustim, znači, na poligon sunneta poslanika, salosreme, a neću, znači, prema bidatu i prema novotarijama. E to ide kod ljudi. Idu do jedne granice i onda dođe do jedne granice i onda sjedi sam i ičtihadi. Ha. Oko njega džini i šeitani ga nagovaraju i on ičtihadi, šta bi ja mogao to uraditi za muslimane? Što ja mogu uraditi kao dobro muslimanima? I onda se odluči da tamo uradi nekakvu glupost. Ti ako hoćeš da uradiš dobro za muslimane, moraš doći mene pitati, je li tako? Jer ti radiš dobro kome? Meni. Moraš doći pitati me, jesi li ti za to dobro? Pa ti ja kažem, jesam. Evo ti jedan glas, evo ti jedan potpis, jesam. Ideš do drugog. Jesi li ti da ja uradim to i to? Jesam. Evo ti, znači, ako hoćeš meni dobro, ako hoćeš dobro muslimanima, idi napravim džamiju, otvorim fabriku, uradi nekakav hajr, školaj se, pa donesi muslimanima, privrijedi muslimanskom društvu. A ako hoćeš da učiniš nekakvu glupost, onda moraš doći me pitati, jesam li ja zato protiv, nemoj pripisivati svoje djelo muslimanima. Pripiši ga samome sebi. Radio sam ja to iz svojih nekakvih pohota, svoga džehla, neznanja, da udovoljim šeitanu i šeitanskim vojskama. Pa je obaveza, braćo, čovjeku da pita. Što ne znaš, pitaj živio. Ima, nikada nije lakše bilo pitati do danas. Do ovoga vremena nikada nije bilo. Za cent jedan možeš saznati što je Imam Buharija morao znojit se 3 mjeseca. A ti za cent to saznaš. Ne možeš imati nikakvog opravdanja da ne znaš.
ili da ne mogao si pitati, mogao saznati po bilo, nema pitanja. Ne zna onaj koga pitaš, ima neko ko zna, taj se može pitati. A ne može biti da niko ne zna. Jer onda si ko postavio pitanje da mu niko ne može dati odgovor? Jeste vi toliko došli do te deređe da ste zbuni i ovaj, svakoga učio vjeru? Nisi, nego nećeš da pitaš. Nego radiš, znači, po svome nahođenju. Pa je čovjeku, braćo, obaveza da gleda i da gleda kako će sliku islama širiti. Poslanik je sasvim poslan kao milost svjetovima. Kada su ga mušici, kod muslima ima hadis, da su došli Ebu Hureri, kažu, ne Ebu Hureri, došli poslaniku, sa Ebu Hureri prenosi hadis. Kažu, Allahu poslaniče, dovi Allahu protiv mušrika. Dovi više vidiš šta rade. Kaže, inni lem mubaat le'anen wa inama bu'istu rahmeten. Kaže, ja nisam poslan da proklinjem, nego kad sam poslan kao milost ljudima, pa neće dovi protiv njih. Ja Rab. Protiv najgorijih bića koja su bila, kipove obožavali, neće poslanik sa osvijem da čini dovu. Ne kaže, ja sam poslan kao milost. Pa je obaveza čovjeku da gleda kakvu će sliku. Pitaj, živ bio, pitaj za svoje postupke. Hoćeš učiniti postupak, pitaj da li će Allah biti zadovoljan tvojim. Kako je, braćo, propast da čovjek dadne svoj život i na kraju ode u džahennem. Dadne svoj život i misli da je dao ga na Allahovom putu, dao i na kraju dođe i Allah ga kazni džahennemom. Zbog toga tretira to kao samoubistvo ili na bilo koji drugi način. Kada je bila bitka na Hendeku, ili kada je trebala biti bitka na Hendeku, rekao je poslanik, kaže Huzejfe, jednog dana su sjedili i bio je tu jedan prisutan, jeli, prisutni, rekao Huzejfe, kaže, da sam ja bio u vrijeme poslanika, kaže, ja bih se borio takvom borbom, jer se po tome pričalo. Kao da, hoće kazati sahabima, Allah zna kakva je vaša borba bila i kako ste svi ponijeli toga dana. Dolazi kome? Dolazi najboljim ljudima. To je isto, samo se preslikava. Danas dođete, Alim svoj život proveo u službi za Allahovu vjeru. Milioni se ljudi pokajali na njegovim rukama. Oživio sunnet, oživio zemlju mrtvu. I na kraju nema većeg mušrika na zemlji od njega. Od čovjeka koji na prvom rekiatu uči Talal Bedru Aleina. Jel u redu? To znači, od takvih ljudi dolazi kao on je mušrik. A on od prve kapi mlijeka zadojen halalom do svoje smrti. I umire, kaže, ali ja brade obrijati neću zbog kemoterapije. Ne želim sresti Allaha bez brade. A tebi da te neko puhne u facu, sve bi ti jedna dlaka otpala sa lica. Pa kaže ovaj Huzejfi, kaže, ja da sam bio u vrijeme poslanika, ja bi se borio istinskim džihadom. Pa mu kaže Huzejfi, ti bi se borio? Ti bi se borio? Kaže, bili smo, kada je bila bitka na Hendeku, ili kada je, bolje kazati, trebala da bude bitka na Hendeku, je tako? A nije bilo. Rekao je poslanik sa osrame, ko će mi otići donijeti vijesti od mušrika, bit će sa mnom u džernetu ovako. Niko se ne pomjera. Možete zamisliti, braću. Niko se ne pomjera. A poslanik govori kome? Najboljoj generaciji ljudi koja se pojavila. Ko će mi donijeti vijesti i ne smeta mu više šta radi nakon toga. Slobodan je. Džennet je garantovan. Iz mojih usta. Džennet garantovan. Niko se ne pomjera. Ko će? Niko. Kaže, ustani Huzejfe. Kaže, gotovo. Kaže, kad me je prozvao po imenu, nisam imao izbora. Pa sam, kaže, ustao pa mi učinio dovu. A kaže, takva je hladnoća bila da je to znači neopisivo. Pa sam krenuo, kaže, nakon te dove kao da hodam po blagom po vjetarcu. Pa sam došao i vidio Ebu Sufjana da je okrenut leđima prema vatri, grije leđa i klanja. Klanja. Jer on tada nije bio šta? Muslima. Kaže, pa sam uzeo, a poslanik, ali sam mu rekao, idi, kaže, donesi mi vijesti i nemoj slučajno, kaže, da nas otkriješ. To je samo izvinica. Vidi i vrati se, nemoj nas, kaže, otkriti. Kaže, pa sam stavio strelu u luk i kaže, pa sam se sjetio, kaže, riječi poslanik. A kaže, vallahi, da je pustim, kaže, tačno bi, kaže, u leđe pogodila. Kaže, pa sam vratio nazad strelu tobolac. Vidio vijest i vratio se nazad. To je čovjek kome su date upute, instrukcije. Idi, odradi to, to i to i pazi na to i to. Nemoj ti doći tamo. Ja, jeste Allaho poslaniče, ali vjeruje Allaho poslaniče, nešto me emocije ponijelo. Nisam se mogao strpiti nikako. Ma da ja njega, pa nek se on onda misli. Dobro, jest do duše, ti si rekao, ne mora se otkriti, ali vjeruje Allaho poslaniče, nisam se mogao strpiti. Morao sam ja njega zdeknuti u leđa, pa šta bude. Ma ne, ti si dobio, ti se moraš držati toga živio.
Tu je razlika između prve i generacija nakon njih koji su došli. Pa je čovjeku dužnost, braćo, da pita za svoje postupke. Jer kad čovjek uradi određenu stvar, onda, jeli, onda biva mu kasno. Došao je čovjek poslaniku, sa osam, kaže, Allaho poslaniče, ja, kaže, kada jedem meso, nešto, kaže, puno mi, kaže, šehvete prorade, kaže, onda samo mislim na žene. Kaže, pa sam sebo haramio meso. Pa sam sebo, kaže, haramio meso. Pa uzvišen Allah, te barak tala objavio, jel ledin amenu, la tu harrimu tajibatin, ma ehallallahu lekum. La tu harrimu tajibat, ma ehallallahu lekum. O vjernici, kaže, nemojte sebi zabranjivati stvari koje je Allah dozvolio. To je pretjerivanje u vjeri. U vjeri imaju upute, u vjeri imaju pravila, u vjeri imaju principi koji se čovjek mora držati. A emocije ostavi po stranu. Molim Allah te barek tala da nas učvrsti na istini, da nas uputi na pravi put. Mi smo, braći, u zadnjem predavanju govorili o poglavlju Babu Mađajefi el istisqa bi el enva. Što se navodi znači o traženju kiše putem čega? Putem položaja. Ostalo nešto da završimo ovo poglavlje. Nećemo duljiti. Kaže ovdje autor i navodi se kod Buhari i kod Muslima od Zejda ibn Halida da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem jednog dana klanjao sabah namaz na Hudejbiji neposredno nakon što je pala kiša. Pa se okrenuo i rekao ljudima, kaže, znate li šta je rekao vaš gospodar? Kažu, Allah i njegov poslanik najbolje znaju. Kaže, rekao je, od mojih robova je osvanuo mu'min i kafir, vjernik i nevjernik, jel? Onaj ko kaže, kiša nam je pala radi Allahove dobrote i milosti, kaže, taj vjeruje u mene, a ne vjeruje u zvijezde. Govorili smo šta znači ne vjeruje u zvijezde, u redu. Ne vjeruje znači da one imaju bilo kakvu moć, a ne vjeruje u zvijezde, zvijezde postoje, jel? A kaže, onaj ko kaže, mi smo, došla nam je kiša ili pala je kiša, zbog položaja mjesečevog tog i tog, on je, kaže, nevjernik u mene, a vjernik u sazvježdja. Zaid ibn Halid, on je el-đuheni, ashab poslanika, sallallahu alaihi ve selleme, umro je 68. hidžreske godine, kada je imao 85 godina. Ovdje kaže, kada je bio poslanik, sallam na Hudejbiji, Hudejbija, kaže se el-Hudejbije ili el-Hudejbije. Znači, može sa teštidom i bez teštida. Jeste, može jedno i drugo, to je mjesto na domak Mekke, nije daleko od Mekke, znači na granici negdje Harema. Harem, jel u redu? Harem, ne Harem, el mesridul Harem, ne mislim na mesrid, nego Harem je nešto šire. Jel Mekka obuhvata, jel Harem je širije od samog el mesridul Harama. Jeste, pa je, Harem on ima, jel, posebne propise. Izvršavanje šerijatskih kazni u Haremu, jel mimo Harema. Može li se neko izvršiti, može li se izvršiti šerijatska kazna na nekome u Haremu? Ha. I kakva je razlika onoga koji počini šerijetski prestup van harema pa se izvršava u haremu i onoga koji počini u haremu i tu se izvršava, sve su to propisi koji se tiču harema. Pa nije samo el mesdžidul haram, nego je to jedno šire, znači jedno šire područje. A, kaže, znate li šta je rekao? A u drugoj predaji kod Nesaije kaže, zar niste čuli šta je rekao? To je znači ovaj poseban, znači metod u prenošenju znanja, u poučavanju, da zagolica njihovu znatiželju. Zar niste čuli šta je rekao vaš gospodar? Pa nismo čuli šta je rekao. Pa znači time biva njihova pozornost šta? Veća. I lakše na takav način pamte. Jer ponekad treba, braćo, za neke stvari treba napraviti povod, treba napraviti uvod da se neke stvari shvate, u redu kada se govore. Jer da čovjek sjedi i samo ovako priča, rekao je taj toga i toga, to samo priča, znači ko kaseta. Možda bi nakon završio, ništa ne bi znači ni satio, ne razumio, jer znači bilo bi to ono samo suhoparno, znači izlaganje. Poslanička metoda nije bila takva. Mi kažemo često na predavanju, spomenemo dosta toga i podataka, ali se malo od toga pamti. Možda je greška u tome. Možda je bolje uzeti manje materijala manje znači gradiva, a objasniti ga na podrobniji način. Ali izgleda da i mi želimo, kao i oni, da stignemo ono što nas je promašlo, u redu. Kažu, Allah i njegov poslanik najbolje znaju. Ovo je, braće, od edeba čovjeka kada je pri poučavanju. Kada ne zna, da kaže, Allah i njegov poslanik najbolje znaju. Nije da se nagađa. Hajmo nagađati, pa nešto će biti. Pogodit će se nekada. Ne, Allah i poslanik najbolje znaju.
To je od Edeba, znači, a ovo se je govorilo, Allah i njegov poslanik najbolje znaju u vrijeme života poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Danas toga više nema. Griješe oni koji govore, danas kada kažeš to i to, kaže Allah i poslanik najbolje znaju, to je pogrešno. Ne, trebaš je gazati, Allah najbolje zna i samo to. Jer u vrijeme života poslanika, život je Allah poslanik je sallallahu bio živ, mogu ga pitati, što se ga god pitao, vjeri on zna, a ako ne zna, doće mu objava. Nećeš ga nikad poslanik sallallahu nije upitan da kaže Allah ne znam i to se zaustavilo, više nema nikakve vijesti, to je nemoguće. Nego je dolazilo, znači, i ljudima je, znači, sve što im je trebalo od vjere pojašeno. Ali nakon smrti poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, to se više ne govori. Od mojih mu'mina ima, od mojih robova imaju mu'mini i kafiri, vjernici i nevjernici. Pa ko bude ubijeđen da zvijezde ili mjesec ili bilo šta drugo ima ulogu u spuštanju kiše, davanju kiše, da to utječe i da može određivati šta će biti, to bi bio širk. To bi bio širk. A ako čovjek nije u to ubjeđen, nego to uzima kao nekakav, jeli, da je to prognoza s njegove strane, ne znam, ili nekakav parametar, ili na neki drugi način, e onda bi to bilo, to mi smo govorili šta u prošlom predavanju, da je to haram. Spomnio sam to od Ibnu Mufliha i od koga? Od autora, a tako od Insafa, od Mardavija, hanbelijskog učenjaka, u redu, njegov djelo je Insaf. On je spomenuo, znači, da to haram, dok autor ovdje kaže da je to, da bi to došlo do stepena malog širka. Da bi stepena došlo do stepena malog i time se kaže, jer se time pripisuju blagodati nekome drugom mimo Allahu te barake o teala, a to je kufur. Šta je kufur? Nije kufur, jel sve što čovjeka... Kufur je znači negiranje. Pa je čovjek ponekad kjafiru Allahu blagodat, ne znači se šta da je izišao van okre islam, nego kjafir ćeš Allahu blagodat. Allah ti dao blagodat i ti je, pa je Allahova blagodat da ti Allah za ođel dao određenu stvar, da ti snagu i ti razbojnik, bandit. Je li tako? To je kufru Allahu blagodat. Allah je dao tu blagodat da je koristiš u hajr ili svrhu. Blagodat jezika, blagodat i metka, blagodat svega, jer možeš svaku tu blagodat okrenuti u šta? U zabranjenu stvar ili na pogrešnu stranu. I tada biva čovjek kafir u Allahu blagodat, što ne znači da je, jeli, nego piva znači taj kufur jezičkog karaktera. I ome hadisu je jasan dokaz, znači da je zabranjeno čovjeku da pripiše blagodat nekome drugom mimo Allahu te barake u tela, jer može biti određeno vrijeme da položaj mjeseca bude na određenom mjestu da često pada kiša u tom vremenu. Ali ponekad neće pasti kiša. Pazi ga i neće uvijek biti znači na istom mjestu ili na isti način kad bude kiša padala. Znači, ta stvar se vraća stvoritelju te barake i on je daje ljudima kako želi. Ibn Abbas kaže, svake godine količina kiše koja padne ljudima je ista. Samo kaže, ovisno o ljudima. Pa ako su dobri, pada im kiša. Ako nisu, kaže, kiša pada po moru. Pada po moru, je li tako? A ljudi nemaju kiše i dove za kišu, evo vidite, i u Bosni i Hercegovini klanja salatul istisqa. Tako? A kad ljudi zabrane zekijat, ne budu davali zekijat, Allah će im, kaže, uskrati kišu. Hajmo pregledati koliko ljudi koji su koji posjeduju imetak i ne daju zekijat, pa ćete vidjeti da je to tu negdje. Da je to tu negdje. Da je puno manje onih koji daju nego onih koji ne daju. Pa uzvišen je Allah te barek tala postavio pravila i kazao nam je gdje je bolest i gdje je lijek. Pa nakon toga inna Allahe la yazlimun nase walakin nase anfusahum yazlimun, kao kaže uzvišen je Allah u suri Yunus. Allah nikome nepravdu ne čini, ljudi sam sebi nepravdu čini. Sam se odabrao taj put, a rečeno ti šta će biti kada uskratiš davanje Allahovog haka. Oni koji kažu da je kiša pala Allahovom milošću, njegovim rahmetom, rahmet je Allahovo te barakala svojstvo, kao što su njegova svojstva život, kao što je ilm, kao što su druga svojstva koja ima, i poglavlje svojstava je puno šire od imena, pa je svako ime svojstvo, a nije svako svojstvo šta? Iz svakog imena možemo izvući svojstvo, a ne možemo iz svakog svojstva napraviti ime. Jeste, pa je poglavlje imena uže nego poglavlje svojstva. I od sastavnih dijelova teohida i od ispravnosti teohida jeste da čovjek sve blagodati pripiše Allahu te barake o teala. Ja'rifuna ni'mat Allah thumma yunkirunaha. Znaju Allahove blagodati, potom ih poriču. Znaju Allahove blagodati, potom ih. Stvarno je zločin što čovjek može sam sebi biti da čovjek kaže ni Bog mi ne može ništa. I Bogu se mogu suprotstaviti. To je kod mene
Pa subhanallah, ako već moraš, onda eto ljudi, eto na dunjaluku, Benu Adema, sa njima se razračunava i njih podcjenjuje, ostavi stvoritelja za uđenu na miru. I zato je, braćo, ovaj, od pravila koje spominje Ibn Hajar al-Asqalani, jeste da dvojica ljudi kada se prokunu, traže proklinjanje, da ne može proći godina dana, a da jedan od njih ne bude uništen. Nije hadis. Ibn Hajar kaže to u Fethul Bariju. I kaže, ja sam se jedne prilike, kaže, proklinio jednim, kaže, nije, kaže, bio ni koliko 6 mjeseci, kaže, Allah ga je uništio. Zašto? Zato što tad izazivaš Allahov gnjev. Allahu dragi, prokuni me ako sam lažov. A znaš da si lažov. I tražiš da te Allah prokune da te uništi? Otove. Stvarno si onda zna. Druga stvar da čovjek ne zna. Da misli da je u pravu, pa da griješi. To je druga stvar. On je tretiran kao neko je u pravu, jer nije namjerno to ne traži. A čovjek zna, kao što uradio ovaj Jasir al-Habib, ovaj, jeli, šit, što kaže za našu majku, radijallahu ta'ala anha wa ardaha, da je sad u džehennemu. Kaže, hoću sad držim ovo predavanje, kaže da dokažem da je Aisha sad ovoga momenta u džehennemu, ne kaže da je, nego da je u najdubljim dubinama džehennema. Niko nije u džehennemu. Džehennem je Allahovo stvorenje koje je stvoreno, nema niko u džehennemu sad. U džehennemu će biti ljudi. Ljudi budu biti kažnjavani u kaboru. Do sudnjeg dana imaš ta kaznu u kaboru. Nakon toga je džehennem. On dokazuje da Aisha već preskočila sve to prije i ona je prije u džehennemu. I onda je došao sa jednim od naših šehova, proklinio se. Proklinio se je, znači, Allahu dragi, prokuni me, i evo mi čekamo, neće još dugo proći, ako Bog da, neće dugo proći. Ja sam čuo da ima, da je dobio rak na jeziku. I to bi bila prava njemu kazna. Rak na jeziku da je dobio. Ali izišao jedne prilike na televiziju i ovako kaže, ovako priča. Zašto ljudi lažu na mene? Sve je u redu. Nisam bolestan. Evo ovako priča. Šta je bilo sa njim, Allah zna. Ali Allah će ga sigurno osramotiti. Znači, zbog njegovog kufra i širka koga čini i zbog vrijeđanja, znači, majke vjernika radijallahu ta'ala anha. Arapi su ponekad zvijezdama neke koje zalaze, jedna sa istoka, druga sa zapada, kažu pala je kiša zbog ove što je izlazila, a neki kažu pala je kiša zbog ove koja je zašla. Pa su to imali, znači, različita mišljenja. I dalje je došlo kod Buhari i kod Muslima od Ibn Abasa da su neki govorili, znači vraćali se na položaje mjeseca, pa je uzvišen je Allah tebarek da objavio فَلَا أُقْسِمُ مَوَاقِي النُّجُومِ وَإِنَّهُ لَقَسَّمُ لَوْ تَعْلَمُونَ عَظِيمٌ إِنَّهُ لَقُرْآنٌ كَرِيمٌ فِي كِتَابٍ مَكْنُونٌ لَا يَمَسُّهُ إِلَّا الْمُطَهَّرُونَ تَنزِيلٌ مِن رَّبِّ الْعَالَمِينَ أَفَبِهَذَا الْحَدِيثِ أَنتُم مُّدْهِنُونَ وَتَجْعَلُونَ رِزْقَكُمْ أَنَّكُمْ تُكَذِّبُونَ. Kaže tebarek ve teala, i kunem se mjestima posebnog spuštanja Kur'ana, to je da znate zakletva velika, on je uistinu Kur'an plemeniti u knjizi brižljivo čuvanoj, njega ne dotiču ili nju ne dotiču osim čisti, to je objava od stvoritelja svjetova, pa kako vi ovaj govor omalovažavate i zahvala vaša na opskrbi je poricanje. Uzvišen je Allah, tebarek ta'ala, se ovdje kune i on se može zaklinjati čime želio svoji robova i o tome smo jeli govorili u jednom našem predavanju. O innehu le kasemu le utalemune azim, i to je samo da znate kako je to velika jeli zakletva. Pa da ljudi znaju vrijednost te zakletve, cijenili bi i stvoritelja azeođel i Kur'an, znači koga su omalovažavali. Jer to nije innehu le Kur'anun kerim, to je plemeniti Kur'an. Uzvišeni Allah opisuje time sebe. I opisuje svoj arš. I opisuje svoje riječi tim svojstvom. A plemenit znači u arapskom lijep. Lijep. I to je jedna riječ koja obuhvata mnoga lijepa svojstva zbog kojih neko treba da bude slavljen i hvaljen. Plemenitost. Fi kitabim meknun, u knjizi pomno čuvanoj, neki kažu da je to levhe mahfuz, neki kažu da je to knjiga koja je u rukama meleka, jer uzvišeni Allah te barake od tala kaže fi sohofim mukarrame merfuatim mutahara bi ejdi sefara kiramim barara. Kutil ninsanu ma akfara, ali tako u suri Abese. Kaže na listovima cijenjenim,
uzvišenim čistim u rukama izaslanika čestitih časni. Pa kažu da su to knjige koje su rukama meleka i da ga ne dotiču osim čisti. Kaže Ibn Abbas, a tu knjigu koja je na nebesima ne dotiču osim čisti. A u drugoj predaji kaže ne dotiču je osim meleki. Pa ajet se ne odnosi niti na Kur'an, niti na ljude, nego se odnosi na koga? Na knjigu, da je Levhul Mahfuz ili druga, koja je u rukama meleka. Pa se ajet veže za meleke i za znači, knjigu koja je na nebesima, ne veže se za Kur'an. Jer Kur'an ne dotiču osim čisti, u redu. Dotiče li Kur'an mušrik? Dotiče. Međusija dođe, uzme Kur'an i dotakne ga i sada se svakome Kur'an dostupa na arapskom jeziku. I to je bilo od uvijek. Pa se ne tiče, znači, nego se tiče, a posebno je, znači, knjige i munafiki, bilo ko drugi od njih. I ovo me je, braćo, ajetu i šarete da se Kur'anom ne može naslađivati osim onaj ko vjeruje u Kur'an. Kao što smo govorili za islam. Ne može se naslađivati Kur'anom osim čovjek koji uzme Kur'an i čita ga i zna da je to objava stvoritelja za učinu, da su to njegove riječi koje su objavljene poslaniku sa osreme i čita ga bez ikakvih predrasuda. Čita ga znači i sve što pročita, a kad ja uzmem čitam, ovaj, i pročitam znači da majke doje svoje djece 2 godine. Dakle, pa su, ovaj, juče sam čitao u jednoj knjizi u medicini, tako i tako, sve to drugačije nego što je ovdje. I odmah pođeš sumnjati u Kur'an, ono što je objavljeno u Kur'anu. Ne možeš se naslađivati Kur'anom, jer tada ti Kur'an čitaš mehaničkim čitanjem. Nisi prvi ajet u Kur'anu, nisi razumio. A koji je prvi ajet u Kur'anu? Elif lam mim, zalika al-kitabu la rayba fih. Ovo je knjiga u koju nikakve sumnje nema. Vi ova knjiga ovdje, kad pročitate knjigu, od autora na uvodu on kaže i sve što je ovdje ispravno od mene, a sve što je pogrešno od mene, od Allahove dobrote, a sve što je pogrešno šeitana. U Kur'anu toga nema. U Kur'anu se odmah kaže šta? Nema, znači sad, od sad pa nadalje i u buduće. U redu. Kad čitaš mushaf, kaže šta? Ovo je sušta istina. Ako tako pristupiš, naslađivat ćeš se Kur'anom. Upotivno, ako ti čitaš Kur'an i razmišljaš šta je rekao ona ili ona i kako je tamo nešto nauka došla do nečega i tako dalje, mora čovjek znači biti ubijeđen u Kur'an da bi se naslađivao Kur'anom. Kao da čovjek bude ubijeđen da će mu uzvišeni Allah uslišati dovu. Da bude ubijeđen u stvoritelja azza wa jalla, prvo i u njegovo uslišavanje i u pomoć vjernice. A nikako znači da to bude nešto mehanički. I ovdje se braćo kaže, jedan dio uleme kaže da se ovo odnosi na džunupa i na čovjeka koji nema abdesta i na mushaf i tako dalje. I to dokazuju hadisom kome je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pisao u knjizi o pismu Amru, Ibnul Hazmu napisao je, kaže, Ela je mesel Kur'ane ila tahir, da Kur'an ne dotiče osim čist. Da Kur'an ne dotiče osim čist. Ovdje kada kažemo čist, čist može biti od čega? Od širka, od kufra. Čist može biti od dženabeta. Čist može biti od malog tog hadisa, da nema abdesta. Može biti čist na različite načine. Prvo, hadis ovaj ispravno da je daif. Hadis ovaj daif. A i kad bi bio ispravo, ne može poslušati, jer ne znamo, može se odnositi našta na čistoću od širka. Pa da je to zabrana mušriku, a da nije zabrana musliman. A u ajetu se kaže, la je mesuhu illa mutahharun. Pazite, dobro. Dobro mi slušajte sve. La je mesuhu illa mutahharun. Ne dodiruju ga osim čisti. Jezički možemo dokazati da se ovaj ajet odnosi na meleke, a da se ne odnosi na ljude. Kako? U arapskom jeziku se kaže mutahharun su koji su čisti. I stalno su čisti. I ne pribavljaju sebi čistoću. Ne može se pribaviti čistoću. On je stalno čisti, ne može, znači, ne može se isprljati. Ako možemo tako kazati. A el mutahharun su oni koji se čiste. Pa uzvišeni Allah kaže u Kur'anu inna Allahe yuhibbu tawabin wa yuhibbul mutatahirin. Imamo 2 T. Zato što on sebi pribavlja čistoću, pa je još jedno šta? Te je došlo još jedno. Arapski jezik, braćo, kada se govori, sama riječ ti govori, ovaj konstrukcija riječi pomaže ti u njenom značenju. Spominjali smo, kad uzvišeni Allah kaže
فَمَسْتَاوُ اَنْ يَظْهَرُوهُ وَمَسْتَطَاوُ لَهُ نَقْبًا. Pa nisu mogli da probiju branu, niti su mogli da pređu preko nje. Ili ovako, pa nisu mogli, فَمَسْتَاوُ اَنْ يَظْهَرُوهُ, nisu mogli da pređu preko grane, preko brane, niti su mogli da je probiju. Jel u redu? فَمَسْتَاوُ اَنْ يَظْهَرُوهُ وَمَسْتَطَاوُ, tamo još jedno t dodatka, nisu mogli da je probiju. Budući da je probijanje bilo teže nego preći preko nje, došlo još jedno t u istu riječ. Istata je stativo je moći, to je isti korijen, isti je, samo što onda dođe ti još jedno t da ti ukaže da je to šta? Teže od onoga prvog. Tako ovdje. إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ التَّوَّابِينَ وَيُحِبُّ الْمُتَطَهِّرِينَ. A tamo je došlo la mesu ilal mutahharun, nema drugo t. Pa budući da čovjek sebi pribavlja, Allah voli one koji se kaju i koji se čiste. Na koga se odnosi? Na meleke ili na ljude? Na ljude, jasno, ko dan. Ili kontekst ajeta je u tome. Na ljude, pa oni sebi pribavljaju čistoću, pa je došlo, a vamo, na drugoj strani, nemamo pribavljanja čistoće, pa se to odnosi na meleke. Pa tako i s jezičkog aspekta gledano, znači ajet ukazuje, znači da nije riječ o mushafu, jel? Tenzilun min rabbil alamin, to je objava stvoritelja svjetova, jel? I nema poslije njega haka. A, to je lajetihil batinu min bejni jedihi vola min halfi. Ne može mu prići na istina, ni ispred njega, ni iza njega. Zalikumullahu rabbukumul haq, fe maza ba'del haq illa dalal. Kaže uzvišeni Allah tebarek u suri Yunus, to je vaš gospodar koji je hak, a šta je nakon haka osim dalalet? Pa nema, znači nakon Kur'ana nema istine. I to su Allahove riječi kojima je govorio. Efe bihadal hadithi entum mudhinun, pa kako ga vi omalovažavate? Da znate njegovu vrijednost, uhvatili bi se svojim očnjacima, znači za njega i držali bi se toga, zbog njega biste voljeli i mrzili i po njemu biste vladali, po njemu biste sudili. Kao kaže Osman radijallahu ta'ala anhu, da mi očistimo naša srca, ne bi se nikada zadovoljili šta? Allahovi, znači nikada se ne bi zasitili učenja Kur'ana. Otađalun rizkakum ennekum tukezibun, i učinite rizk koji vam se daje, da ste nezahvalni, o tome smo govorili šta u prošlom predavanju, pa nećemo to ponavljati. Ovdje imamo samo nekoliko mesela da ih spomenemo ovako po redu. Tefsir ajeta iz sure Al-Vakija. Zatim imamo spominjanja četiri stvari koje su od džahilijeta. To smo spominjali četiri stvari u prošlom predavanju koje je ovaj umet, znači, čini i nije, koje su od stvari džahilijeta i nije ovaj umet to ostavio, znači i dalje ih čini. I da su neki od tih stvari da su kufur, da su opisani kao kufur i da imamo od kufra nešto što izvodi čovjeka šta van? Milleta, da može biti čovjek da se opiše riječima kufra, a opisan je kao kafir, a nije šta? Izišao van okvira milleta. Ima, znači, dobija ime. Uzima ime, ali ne uzima šta? Šta? Prezime. Ne uzima propis. Uzima ime, ali ne uzima šta? Propis. Ima ime kafira, ali nije u hukmu šta? Nevjernika, ali u redu. Dobija samo ime. Kao pograda njemu. Ali nije, znači, izišao van okvira islama. A, peto, od osvanulo od mojih robova mu'mini i nevjernici. I to zbog čega? Zbog blagodati. Kome pripisuješ blagodati? Da li stvoritelj te obarak ili pripisuješ sazvježdjima? Da se na ovome mjestu prepoznaje, u ovome hadisu, da se prepoznaje iman, sedmo da se u njom prepoznaje isto tako kufur, ljudi jeli, koji su govorili o spuštanju jeli, kiše putem položaja mjeseca, da ponekad čovjek koji poučava ljude da ih pita, da bi time, znači, kazali smo, zagolica o njihovu znatiželju, da bi bolje to razumjeli, shvatili kako je poslanik sam pitao, šta, znate li šta je rekao vaš gospodar ove noći? I drugoj predaj kod Nesaije, šta, jeste li čuli šta je rekao ove noći? Pa znači, da privuče njihovu pažnju, jednostavno, jeste. I deseto, opasna prijetnja koja se navodi na rikači. Koja nariče kada neko šta umre. O tome smo govorili u našem prošlom jeli predavanju. Jeste. Time smo završili ovo poglavlje. Wallahu ta'ala alemu sallallahu ala nabina Muhammed wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamu alaikum. Šta misliš o Mevlidu Jašareviću i njegovom postupku? Kako je moglo doći do toga? Kakav stav trebamo mi za toga zauzeti? Pogotovo kada budemo konfrontirani i povezani s tim činom.
Što se tiče ovoga momka, on je dobro nasamaren. A ja, ono što je kod mene, znači nemam ja sad nekakvog posebnog argumenta, ali ono što je kod mene jeste da je on plaćen. Da je taj čovjek plaćen. Evo da zaboni to što neko nosi bradu. To što neko ima kratke pantalone. Ma moraš imati, možeš imati šorc. Dođi u šorcu pođeš. Moraš imati bradu do zemlje. Ne zanima me. Ja gledam na tvoje postupke. I ne gledam na okolnosti. Taj čovjek je plaćen. On nije lud. On po meni nije lud. Lud ne može biti čovjek koji dođe pred ambasadu i natrpa na šaržer staviti i pucati, 105 metaka ispucati, raniti nekoga, hodati, lijevo, desno, okretati se. To za mene nije lud čovjek. Pogledaj njegove pokrete, on nekada on ide, kad drži pušku, kako je drži dole usmjerenu, čak neki su ga analizirali, momci što znaju, jeli, kako je bio obučen i kako je bio, znači, sa onaj njegov, tačno da je pripremio, nekoga je spremio, rekao, ehlano, sehlan, ima jedna zadaća koju trebaš da obaviš za nas. Lud je čovjek koji dođe pred ambasadu, natrpa pun šanžer kukuruza i puca. To je lud čovjek. Ili okrene pušku u sebe i mjesto da, tamo kundakom gađa u policajca i opali. To je lud čovjek. Ali nije lud čovjek koji dođe, zna napuniti, znači i pucati po zgradi i hre, to nije lud čovjek. Kod mene to ne može biti lud čovjek. Naravno da je bio kršćan, da on proglašen ludim. Ali musliman ne. On je, jer on je 3 godine ležao ovdje u Austriji, nakon što je opljačkao banku, tako pa kad je tu završen, prebačen je u Srbiju. A najčešće ljudi koji bivaju u zatvorima imaju crnu biografiju, neko ima švata za ne, obično takvi ljudi bivaju sluge nakon toga službama. A koji je bio i tamo ga uslomi nečim, toliko si bio, bit ćeš pušten tad i tad, to i to, dođi vamo, ima to i to, ide. I obraćo nije daleko. Ovo nije daleko, znači. Ja nisam nikad otišao u službu u Jordanu kada su me privodili da nisam podnuo da radim za njim. Hoćeš, kaže, rad za nas. Kaže, hoćeš surađivati sa nama? Hoću. Kaže, evo, to ljudi ako piše. Ako ništa ja potpisivati neću. Kaže, kako ćeš surađivati? Pa reko, kad vidim trojicu ljudi da udaraju jednog na ulici, ja ću vas nazvati da dođu da riješite problem. Pa me 2 puta istjeraju iz kancelarije. Ali ono će da ja na silu da ja... Znači, on zna da pa ja studiram šerijat, ja ne prodajem svoju vjeru, balon, ni zašto. Pa dobro, koliko treba, šta treba, škola džaba, ovo džaba, šta treba, reci šta treba, da, i tako ne ja, nego svaki student koji je priveden, nudilo mu se. Nemojte mi zato što čovjek ima, brat, pa takav nama čovjek treba da si u nečijim redovima i izgledaš kao neko, a vam mi dobijamo informacije bez imalo patnje. I ja ne sumnjam da je čovjek, znači, s te strane da je podmetnut, znači da bi neko mogao, njega, on je individ, što je Dješarović, balavac od 23 godine bolan, što sam ne zna obrisati, nego ciljani ste vi. I ne vi samo ovdje, nego ciljani ste vi, mislim, na muslimane, svugdje. Ha. Od islamske zajednice pa nadalje. Njegod ima, znači, sve je ciljano da se strpa, znači, vi ste svi tu, svi vi međusobno se pomažete, imate vi nekakve veze jedni sa drugima i tako dalje. Tako da je to njegov postupak. Hvala Allahu da nije to imalo onaj učinak koji je moglo da ima. To se polako smiruje, znači, primijete, znači, ljudi ko je on bio, šta je, i sad je to, znači, ispalo, imate 300 viceva na njegovu taj njegov postupak i tamo ko je gledao njegove one vidjet će jer one pjesme tamo sve povezuju pjesme sa Mevlidom. U svakom slučaju da Bogdo da je pitao prije nego što je to uradio. Da Bogdo da je pitao je li mu dozvoljeno, bili smio, no međutim desilo se što se desilo. Kakav je stav da trebamo? Nikakvu stavu. Trebamo nešto da se odrekneš toga. Nemam ništa s otim i zato ja braću mi nećemo da se peremo od Mevlida. Neću da se perem od Mevlida. Zato što Mevlid nije iz mojih redova. Mevlid nikada nije bio kod naših daja na predavanjima, nije ga naše daje odgajale. Nije bio, znači, vezan za nas, uradio tam, nek se pere od njega onaj kome pripada. Ako pripada nekome, ako kaže neko, taj ta ustanova ili organizacija ili ne znam pokret, kaže pripada nama, perite se od njega, govorite kakav je stavio. Ja neću da se perem. Ja kako se ne perem od Ravnogoraca, zato što nisam Ravnogorac, tako se ne perem od Mevlida, nisam od njega. Druga stvar, to što je to musliman, to na stranu. Što su, jeli, ali ovdje govorimo o tome, ne pripada meni, nemoj me nikako pitati o Mevlidu. Nemaš na potrebe pitati. Jer ne pripada meni, nisam ga nikad vidio, znači nemam ništa sa njim. A ne možete vi proći neogrebani kroz ovo. Bar na granicama, u najmanju ruku. Tu moraš biti, znači, žrtva njegovog, znači, postupka. Ali meni je krivo, zato što ima, znači, pošteni muslimana koji ljudima žele dobro i dođeš ti, hodaš ulicom i onda te čovjek gleda. I još samo ne kaže, jesi ti Mevlidov, ili si brat ili Stričević, što si? Jer on sam džaklija, čuo sam džaklija. Ne, on je otkada tamo reći. Ne,
Hadžija, ja ne smijem, ja ne znam ko je ovdje večeras, ja to ne smijem pričati. Oni su pokušali, kaže se, oni, pokušala je islamska zajednica i drugi da kažu jednostavno, to je problem Srbije. Taj problem u Srbiji nije kod nas. Jer oni treba otići pred američkom ambasadom u Beogradu, nije treba otići u Sarajevo. Sutra u Sarajevo praviti muslima, nema problem. To je, čovjek nije bosanski državljan. Ali tu se odmah Dodik pobunio. Kaže, vidite, oni hoće da prebace problem lopticu u Srbiju. A problem je u Bosni su vehabije, tu je belaj, tu su problemi. A nije, kaže, u Srbiji. Pa ono će znači da se to, jer on veže pokret, a ljudi odvajaju, jeli, porijeklo ljudi. Hvala Allahu da niko iz Bosne nije ovaj, tako razmišljao. Ali bez obzira kako god da bilo, znači, posljedice toga se moraju snositi. U smislu, jel, da moramo saburati, trpiti, jer ovaj, oni niti žele, a niti hoće, niti ih zanima da prave kakvu razliku. Da li je haram raditi u firmi koja proizvodi automate za zabavu, kocku i muziku? Zabavu, kocku i muziku. Nekad radim u produkciji većinom kao čistačica. Ovo zabavu, ovo se razlikuje od kocke i muzike. Kocka i muzika je haram u svakom slučaju. A zabava može nekad biti aparat nekakav za zabavu. Dječje igrice, djeca stoje, oni džojisti cijeli igraju, pucaju. Jel? Da, ne, nećemo pucaju. Samo se igraju. Samo se igraju. Igraju, znači, avionima i lopticama, a ne pucaju ničim. Jel u redu? Nekad radim u produkciji većinom kao čistač. Raditi kao čistač u tim nekim firmama koje proizvode određene stvari koje nisu u redu, nije kao raditi u produkciji. Kao praviti aparat, tamo našto praviti programe. To je belaj. Da ti radiš i da praviš program kako će onaj aparat progutati ljudima pare. Jer meni su braća pričala koja je to radila, kaže, to se tako programira da on izbaci 30% od onoga što uđe u njega. On ima, znači, kad se zasiti, samo jedan put izbaci to. Kad će izbaciti to, ne zna se. Ali, znači, on je tako programiran. To je prevara čista. To je, znači, lopovluk na kvadrat. Jeli? Tako da, čistiti nije isto kao i raditi u produkciji. Čišćenje možda i moglo proći. Iako bi, ako bi insan imao priliku da ostavi da to promijeni, bilo bolje. Ali čišćenje, ne možemo kazati da je haram, znači, kao što je, ovaj, kao što je rad. Ovdje se kaže, sve više vidi, sad se vidi više i čuje vezano za momke i cure, jeli, ovaj, njihove kontakte, a roditelji koji su praktičari islama to posmatraju. Ovdje se pita za savjet. Uzvišen je Allah te barak tjela stvorio u čovjeku, znači njegovu fitru. Fitra njegova jeste ta težnja prema suprotnom polu. To se može izbiti iz čovjeka. To su pokušali izbiti kršćani i upali u belaje, ne mogu se u blato, ne mogu se izvući iz njega nikada. Kad se želi, Allahova, znači fitra, da se promijeni. Ja ne vidim ništa bolje i ne vidim boljeg rješenja i načina od toga da se sklapaju brakovi među mlađima. Ne dozvolimo da prejaše i pretunda sve što može pretundati i preći. I onda ga tražiš mu ženu. Ne, nego ženi se dok ostiš da moje vrijeme, oženi ga. Neke da li ide u školu nakon toga? Oženi ga, ide u školu. Pošalji ga, radi ovdje, radiš, povećaš sebi svaki dan po 10 kvadrata fasade i pošalješ ga, njega i ovu snahu ne kuće kod Bešara. Neće kod Bešara ništa, uskoro će on završiti svoje i će ako Bog da u bolje nešto. Dakle, neka sklapaju, znači, brakove, mladi. Nemojte se bojati mladih brakova. Mislim, to je nama neko patku ubacio kako dijete još uvijek od 16 godina mlade, od 17 mlade, od 18 mlade i tek od 30 je onda negdje zrelo za brak. Od 30 je zrelo za brak. Od 30 je trebalo već imati oko sebe četvoro djece, unučad da pripremi za sebe već. A ono je, ja sam čitao, kod Dare Kutnija ima jedan ravija koji se zove Abad ibn Abad, mislim da se tako zove, ovaj, da je, kaže se da je njegova majka bila nena sa 18 godina. To je najmlađe što sam u Sunenu Dare Kutnija. Sjećam se, znači, da ima ta predaja u četvrtom tomu u Sunenu, ovaj, da je bila, to je znači nekada bilo, znači da je mladi brak, ne smije, nema o tome nikakve smetnje. I znači onda čovjek zna, oženiš momka i udaš djevojku i on zna svoju ženu. On nema više da poredi.
Nema da poredi ni onu sa sjevera, ni onu sa juga, ni onu iz Krajine, ni onu iz Hercegovine, ni onu sa Kosova. Je tako? Nego on zna svoju ženu, a ona zna njega. I idu kroz život. Ali to ovaj, jer taj problem je fitra u čovjeku, i ako vidi se, znači, problemi kojima insan ne može stati ukrad, ona najbolje znači brak. Jer preče je, neko kaže, pa dobro, nijem djece završio škole, pa nek se škola nakon toga, a ona žena u braku, šta smeta? I najzad bolje da ostane bez škole nego bez vjere. Je li tako? Ako već dođe kraj do kraja, bolje bez škole nego bez vjere. Da li preporučuješ školovanje ženske djece, šta bi bilo najkorisnije za njih? Žensku djecu treba školovati svakako. Jer majka, da bi odgojila dijete, mora znači biti školovana, mora žena poznavati kako će, ništa ne može, je li? Ali je problem što kod nas je školovanje, znači način školovanja je haram. To definitivno. Znači pomiješano školovanje sa gdje su djevojčice znači izložene da se moraju odvajati ponekad sa profesorima i tako dalje. Pa je to školovanje treba da bude isključivo u oblastima koje će koristiti muslimanima. A da žena uči znači nešto što ne može koristiti muslimanima ili njen posao može obavljati muškarac, ja ne vidim da je to dozvoljeno. Znači žena studira, ne znam, političke nauke. Žena studira ekonomiju. Žena studira građevinu. Ona tamo sa bauštelcima crta im tamo planove i nosi im i sa njima cijeli dan hoda po baušteli, potpisuje kad će betonaža biti. Kako je to posao žene? Priroda žene je to da ona ide tamo sa bauštelcima, da hoda oko njih. Ovaj. Nego znači žena treba da uči ono što će koristiti muslimanima, što ne mogu raditi muškarci. Pa da dođe djevojka da ide i da uči da bude, ne znam, ginekolog, da bude ovaj stomatolog ženski, i da ona napravi nekoliko prestupa da bi time sačuvala desetine drugih muslimanki da ne moraju se pokazivati pred muškarcima, to je znači ona žrtvuje sebe da bi olakšala desetinama drugim, stotinama drugih muslimanki. I nema sumnje da je to uz Allahovu tebarku, ne kažemo dozvoljeno, tek tako dozvoljeno, nego da je to nužda. I nema smetnje u tome, i ako se nađe jedna skupina djevojaka koje je čvrste, jake, da to uče, da koriste, ne smeta. Ali da žena ide samo da uči tamo, samo da bi imala diplomu magistra ili doktora, ili samo eto škola koja nikada nikakve koristi imati neće i time pravi šerijatski, ne možemo to dozvoliti. Nismo protiv učenja, ali da ipak to učenje ima šerijatske okvire. A šerijatske okvire, a puno je tih takvih oblasti gdje žene znači mogu doći da poučavaju, znači ovaj da se obrazuju, znači da se specijaliziraju u oblastima različitim, znači gdje mogu koristiti znači ovaj muslimankama. Pokušajte znači naći negdje da imate doktoricu muslimanku, kad odete da kažete doktorice, supruga je trudna, ima problem, smije li abortus izvršiti, da kaže hajde vidimo. I kaže jel pravilo je kod tih, dok dođe dok je nešto sumnjivo, kaže čisti. Nemoj igrati, čisti i završeno. To je kod njih pravilo. Jednostavno znači ovaj nema znači ovaj to uzvišeni Allah obračunavajući čovjeka za dijete, to kod njih znači ne postoji ni, nego znači trebaš doktora da sa njim savjetuješ koji ima znači pred očima šerijat i Allahovu vjeru pa da dadne savjet, jel? A mi to da sigurno trebamo. A da samo žena da bude samo puko obrazovanje onako haj samo bilo da se šta uči, to je sporno. Reci. Šta je prije 20-30 godina, istakvima kola prije 20-30 godina, oko 30% najmanje jako, ovako po profesu, da vas na najbolje, ali ljudi su išli baš ovim sikri bazima. Ljudi su klanjali, recimo, 5 vakata namaza i išli su tamo. Oni nisu znali, recimo, grove stvari, da pravi širki. To šta je s tim ljudi? Možda su umirili sa namazom i to, a vamo... Ovo je stvarno, ovaj što spominje, ovaj brat Refik, ovo je ispravno. Znači, koliko je ljudi, braći, oklanjalo 5 vakata i dan danas klanja, ali on stalno nekome sihre nekakve pravi. Stalno on se nekim tamo u ratovima nekakvim nešto podvaljuje nekome. Toga ima jako puno. To je džehl. Znači, većina ljudi ne zna da je to zabranjeno. On misli, ima neko, jel, ne prijatelj mu nekakav. Mene dozvoljeno da mu se svijetim. Ili čovjek i žena nisu u dobrim odnosima problem. Šta smeta da se napravi sihr, da se popravi odnos? Pa ja nisam, ja sam da popravim bolan. Nisam, on to gleda, znači, s jednog drugog aspekta. Jel u redu? Ili, ne znam, ne sviđa se sve krvi ovaj, ne sviđaju se snaha i hoće snahu da otjera. Kaže, pa to nije, kaže, insan, nikdo niče insana, on je nađe 1000 mahana i kaže, to treba što prije iskuće istirati, jel tako? I onda ode da napravi sihr. Ona radi to iz džahla, ona ne zna da je to haram. Ali ovdje ima jedan problem drugi, a to je što
imamo neke stvari, znači u šerijatu koje čovjek mora naučiti. Mimo, ono što je dozvoljeno čovjeku da se sakrije jesu nekakvi propisi koji su, ali te stvari koji su veliki grijesi, koji su jasni veliki grijesi, spomenuti i u Kur'anu, koji je spomenuti i u hadisima, znači o koji nema razilaženja, to je čovjek bio dužan da uči. I kod nas je problem, kod našeg ljuda, kod našeg naroda, to što znači malo ima poučavanja i na imamima je velika odgovornost. Sigurno, znači koji ne govore, ima dosta puta imami to govore, ali ponekad govor naši imama je mehanički. On izi je spomene, on spomene kamatu usput. Ne, zaustavi ga kod kamate. I reci mu, u džahennem ćeš, nećeš iz džahennema izići nikad ako budeš trošio kamatu i smatraš to dozvoljenim. I ako budeš smatrao zabranjenim i opet jedeš, bit ćeš bačen u džahennemu. I pročitajmo hadise koji govore o kamatama, o grijehu kamate, isprepadaj ga, pa ima da iziđe nakon da sebe kosu čupa sa glave šta je radio. A ti dođeš i kamata je zabranjena i poslanik je sa osvijem zabranio kamatu i to ne treba činiti, to je zabranjeno, bolje se toga kloniti, jer ne zna insan kako će biti na sudnjem danu. Sallallahu alejhi ve sellem Muhammed i čovjek to sluša mehanički, možda i spava, nego probudi ga, kaži mu šta je propis. I nema sumnje da čovjek kada to čuje da šta? Da drugačije razmišlja. Reci mu za namaz. Ama nema, ja ću ti klanjati namaz kad umreš, klanjaš ti ja dženazu, iako ti ne isklanju, jer moram, zato što izgubit ću posao, u redu. Ja ti dođu, ali nema toga ništa. Ma kakve hatme, ništa ti ne koristi. Da odješ u zemlju, ti si nisi klanjao, ti si svoje završio. Tebi je džehennem siguran i niko te iz džehennema spasi, nego niko te iz džehennema vrat ne može. Kažem, ali je problem kod nas što znači kad efendija kada dođe, što prvo mnogi neće da govore, a mnogima se i kaže, efendija živ bio, evo, imaš mihrab i nemoj se puno petljati tamo u tim mjestu. Tvoje je znači da govoriš kad je bajram, kad je džuma, kad je dženaza, da kažeš im cjenovnik, nije problem, ali da ti se miješaš, meni nešto petljaš u politiku, ovo tamo ljudi, posao, što tebe briga što imam trgovinu preko puta džamije koji ima alkohol? Što to tebe briga? Jesam ja u džamiji donio alkohol? To je van džamije, ti se o tim nemaš ništa. Ne, imam ja se o tim nešto i to je moje da ti kažem. Ali nema sumnje da veliki broj našeg naroda je u džehlu. Džehl znači da ne znaju osnovne stvari koje su dozvoljene, koje su zabranjene. Da ljudi ne znaju, znači ne znaju. Meni jedan rođak kaže, nešto smo mi pričali, on se dotakao vazife, kaže on, pa vazifa kaže, e baš ću, kaže, pogledati, kaže, u Kur'an da vidim, kaže, baš piše u Kur'anu da se vazifa mora plaćati. On jadnik ne zna ni šta je, ni šta u Kur'anu piše, niti on kad Kur'an otvorio, niti kad čito, ništa on, znači nikakve on predstave, ni o čemu nema. Sramo mi. Pita je film. U vezi ovoga ara, bila je baš tema položaj mjeseca i ovoga ara, pa bi ljudi dosad salamete te prati, je li to spada u širk? Kaže, ono, krvena, dora, mokra, gora, pa u nas bi se reći, magla za prodorca, konjice za pokrovca, salamete kiše, znači, je li to dozvoljeno ili nedozvoljeno? To je zabranjeno. To što ti sad spominješ, to ulazi u ovu drugu vrstu alamet i kiše. Alamet znači šta? Znak, simptom. Slava vam, Allah te poživio. Alamet znači simptomi. To ulazi u ovu drugu vrstu. Što si radio sa livadom? Što si pokosio? Ništa znači, nikako nema, to nisu ni alameti. Položaj zvijezde, mjeseca, ovako, nikakvi to alameti ni za kišu nisu. To su potpuno dva odvojena svijeta. Znači, oblaci, kiša, to je tu, naše nebo blizu, a ovo je gore, znači, jeli, to su hiljade i stotine hiljada kilometara, tako da nema to veze jedno s drugim. I to baš kako ti sada rekao, znači to bi moglo ulaziti u to da ljudi na osnovu toga procjenjuju kišu na osnovu položaja oblaka, na osnovu ovih meteoroloških prognoza, nije problem. Jer to su prognoze koje su vezane za, ali kakve veze ima mjesec ili sunce sa kišom? To sunce neće grijaće jače ili slabije ako će biti kiša? Ali možeš na osnovu sparina, jel, kod nas da kažemo šta, bit će čega? Ili moguća je kiša zbog sparine, često biva. Ali ovo gore ne vezat, znači to su, zato je to, pogledaj subhanallah, kako to nije došlo recimo za oblake. Da došlo za oblake, mi smo dali, kad god ovi na televiziji govore prognozu, rekao, ne, lažeš, da potvrdiš iman, teuhid, lažeš, nije tačno, tako je. Nije, nego to je dozvoljeno. Tako da ova prognoza meteorološka ne ulazi šta u ovo, da neko kaže, ne, to ulazi, to je na ilmu i na znanju i vidite da oni najčešće pogode, a istini za ovu ponekad i profulaju, jeste. Crvena zora, znači to je izlazak sunca, znači kad izlazi sunce,
sunce znači nema veze sa kišom. Tako da je Allah da ne moguća je kiša, pa ljudi moguće, ne kaže bit će to zbog tog grmljenja, moguće, ja kažem. Pa dobro, može se reći moguća je, uvijek se može reći da je moguća kiša. I ovi kad ne znaju kako će biti, kažu bit će promjenjivo. Pa jeste, to su sve procjene Hadžija, to sve procjene znači koje nemaju veze sa kišom. Ha, procjene bilo kakve vrste koje nemaju veze sa kišom ulaze u zabranjenu oblast. E sad ta zabrana koji će stepen dobiti ovisno koliko je čovjek tome posvetio ulogu u padanju kiše, jel u redu? Da kaže, salamu alaikum, da kaže ovaj, ne znam, crveno sunce, šta ja znam, crvena mokra gora, ne znam na osnovu čega bi se tu moglo, bojim se da tu ima primjesa ovoga, znači, procjenjivanja na osnovu zabranjenih stvari. Traže hranu, kaže alameti su sutra će snijeg izbilja, nekad bude, ne znam, bude stalno, ali kad se one razlate traže hrane, znači one su osjetile, sutra će ti mogu snijeg, pa se razlate hranu, sutra izbilja bude snijeg. Ali to spada u te zabranje, to može biti ako je to vezano, znači da životinja osjeti promjenu, pa da, jeli, to bi opet bila druga stvar. Ali sunce zaista nikakve veze nema. Mjesec nema. Zato je ovdje spomenut mjesec. Mjesec je znači neovisan o tome i položaj mjeseca ne može ničim utjecati na padavine. Što misliš, je li to zabranjeno? Ja kad sam bio dijete još i sad recimo roditelji, ovaj mater, dadnje mi recimo kruh da jedem. I sad kruh ono izgorio, crn gora sve ovo. Osto tamo koji se malo duže nešto treba izgorio. I sad ona kaže nama djeci, ovaj, ko bude jeo ovaj izgoriti kruh, neće se bojati groma. I on sad... To je poznato. To je poznato da su ljudi govorili, jeste. Ali iako to nema veze sa ti nego fora da se taj kruh pojede. Da se pojede, baš to. Znači, stvari u tome je da to ne ostaje, da se ne baci. Ja sam i mislimo baš to, onda kad počne izjevati mi onda. To je znači cilj da se u mene je bio jedan komšija, kaže djeci ko neće večerati dobit će dinar. I odmah djeca neće, po večerat neće dobiti dinar. Kad ujutro dođe dorčak ili ručak, kada je ko hoće ručak, neka da dinar. I tako ušpara večer. Studio Kevser pripremio je za vas širok izbor audio i video izdanja islamskog sadržaja. Potrebne informacije možete dobiti na kontakt adresi Kellergasse 12 4020 Linz, Austrija ili na web portalu www.kevser.eu. Allahu ya Rabbi ya Allah.